Come on. Samo malo sporije da vidim gde ideš ili. Ti leteo, Ivo. Okay. Čekaj da odu. Ja znam gdje treba svjetnoš ti znam. Zna i Ivo isto. Šta ali idemo na novi. Ne znam, oni nisu prošle godine išli kod. Nismo novi išli. Ne znači se. Ne znači se ni ovo. Da.